Direkcija za financije Brčkog distrikta povukla sa dnevnog reda prijedlog odluke o kreditnom zaduženju za revitalizaciju Luke Brčko. Drastičan porast malignih oboljenja u Brčkom distriktu, zbog čega je vlada udvostručila iznos za transplantaciju organa. Brčanske Lokosice osvojile kup Republike Srpske. U studiju je večeras Dragan Đukić. Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Objektiv. Redovna sjednica koja je ranije prekinuta zbog različitih stavova članova vlade po pitanju kreditnog zaduženja za revitalizaciju Luke Brčko nastavljena je jutros. No, kako i dalje stavovi bošnjačkih sjedne i ostalih članova vlade s druge strane nisu se približili ni za milimetar, Gordijev čvor presjekao je predstavnik predlagača ove odluke, odnosno Direkcije za financije. Ovu tačku na svoju odgovornost povukao je z dnevnog reda. I nakon jednog i po časa koliko su članovi vlade Brčkog distrikta ponovo danas raspravljali o prijedlogu odluke o kreditnom zaduženju za revitalizaciju Brčanske luke, i dalje je ostalo neizvjesno šta će biti od tog aranžmana koji je, kako se čulo na sjednici, pripreman skoro 3 godine. Ja sam kao direktor direkcije po svojim ovlastima kao predlagač povukao tu odluku iz razloga da uozbiljimo, dakle, vlada Brčkog distrikta, odnosno Brčkog distrikta kao aranžmana političkog i svakakog u Bosni i Hercegovini, prevashodno u odnosima sa investitorima. Govoreći u ime bošnjačke članova, glavni koordinator vlade Brčkog distrikta Damir Bulčević ocijenio je da je direktor direkcije donio ispravnu odluku s obzirom da se time prijedlog odluke ne stavlja van procedure, već se ostavlja mogućnost bošnjačkim članovima da riješe neke nedoumice koje imaju u vezi sa kreditom. Treba vlada da donese odluku da se odobrava iznos od 10 milijuna eura u prvom dijelu i ukoliko bude potrebno 3 milijuna u drugom dijelu. Dakle, to je jedna od nedoumica. Također, u ovoj revitalizaciji luke su pobrani 5 projekata, od kojih se samo jedan odnosi na luku, a sve ostalo je van luke. Sve ostalo je sređivanje određenih infrastrukturnih projekata koje mi možemo raditi možda na drugi način, a da nas mnogo manje košta. Prema Bulčevićevim riječima, sporno je to što je u sklopu revitalizacije luke navedeno 5 projekata, od kojih se, kako smatraju bošnjačke članovi vlade, samo jedan direktno odnosi na luku. Šef odjeljenja za privredni razvoj Pero Gudeljević, koji je prethodno bio direktor luke, tvrdi da izmještanje željezničkog kolosijeka itekako ima veze sa revitalizacijom luke. To su totalno nesuvisle objašnjenja. Revitalizacija luke podrazumijeva da napravite prugu koja će moći do luke dovesti određene robe i odvesti te robe. I upravo se zbog toga radi izmještanje željezničkih kolosijeka, jer sada spuštanje vlakova iz željezničke stanice u Brčkom do luke traje 45 minuta. Takvim načinom se gubi ogromno vrijeme gdje vi, u principu, vam dizalice stoje vam ljudi i oni koji pretovaraju robe nisu zadovoljni uslugama luke. I drugi sumnjivi projekat, izgradnja pristupnog puta do luke, je prema Gudeljevićevim riječima važan segment poboljšanja funkcionalnosti ovog javnog preduzeća. Upitan da li revitalizacija luke ima smisla prije nego što se pročisti plovni put Save, Gudeljević je rekao da je upravo to važno jer je sadašnji period plovnosti znatno skraćen, te da taj nedostatak treba nadomjestiti na drugi način, efikasnijom opremom. Mi imamo komitente koji su u ekspanziji, dakle u razvoju. Jedan od najvećih takvih komitenata je Soda Soj iz Lukavca, koja je već udvostručava svoju proizvodnju kao ustične sode i samim tim treba dvostruko više uglja koji dolazi preko ovog logističkog pravca. E sad, ukoliko se vaši partneri razvijaju i napreduju, zaočekivati da vi koji želite pretovarati robe također budete spremni. Bulčević smatra da Luku Brčko kao strateški projekat ne samo za distrikt, nego za cijelu Bosnu i Hercegovinu treba pretvoriti u savremeni logistički centar, ali ne stranim kreditima, nego vlastitim sredstvima. Upitan da li će članovi iz SDA promijeniti stav o kreditnom zaduženju, ukoliko Bakir Izetbegović to zatraži, pošto je prethodno razgovarao sa šefom delegacije Evropske unije u BH Vigenmarkom, Bulčević je odgovorio. Gospodin Izetbegović i gospodin Vigenmark su imali sastanak, ali u Brčkom distriktu Bosne i Hercegovine odlučuju članovi SDA koje je narod birao. Razumijete, mi možemo imati dogovore, pregovore s gospodinom Izetbegovićem i važiti njegovo mišljenje, međutim, kada sjednemo ovdje da govorimo šta je najbolje za Brčko distrikt, vjerujemo da će gospodin Izetbegović to sigurno podržati.
Hoće li Brčko distrikt pristati na zaduženje kod Evropske banke za obnovu i razvoj u iznosu od 7 miliona evra, uz to da mu se pokloni još 3 miliona, ostaje neizvjesno. Treba reći da će ministri Evropske komisije 12. jula u Italiji odlučivati o tom grantu, tako da još uvijek ima šanse da vlada i skupština Brčko distrikta daju pozitivno mišljenje i ova otužna priča ipak dobije svoj happy end. Šef odjeljenja za zdravstvo i ostale usluge u vladi Brčko distrikta Sabrija Čandić izjavio je danas da je u posljednje vrijeme došlo do drastičnog povećanja broja oboljelih od malignih bolesti kojima je neophodna transplantacija organa, a da su sva dosadašnja sredstva predviđena u budžetu potrošena. On je napomenuo da je vlada zbog većih zahtjeva za transplantacijom, najčešće koštane srži, sada morala da iznađe nova sredstva i da ih udvostruči. Povećali smo amandmanom sredstva za te namjene sa 600.000 na 1,2 miliona konvertibilnih maraka, ali bojim se da ni to neće biti dovoljno do kraja godine, rekao je Čandić nakon vanredne sjednice vlade na kojoj je odobren program utroška sredstava za dodjelu prvog dijela subvencija Fondu zdravstvenog osiguranja Brčko distrikta za transplantaciju organa osiguranicima u ovoj godini. U nastavku evo i ostalih vijesti sa širih BiH prostora i iz regiona. Sporazum između Savjeta ministara Bosne i Hercegovine i vlade Ruske federacije o klirinškom dugu bivšeg Saveza sovjetskih socijalističkih republika stupio je na snagu objavljivanjem u službenom glasniku BiH, čime su ispunjeni uslovi za skoru uplatu 125 miliona dolara na račun Centralne banke Bosne i Hercegovine. Ministarstvo financija i trezora BiH obavijestilo je danas ambasadu Ruske federacije u Bosni i Hercegovini da je BiH ispunila sve uslove za realizaciju obaveza po sporazumu o regulisanju obaveza bivšeg Saveza sovjetskih socijalističkih republika po obračunima u vezi sa robnim prometom između Sovjetskog saveza i Jugoslavije, koji je u Moskvi u ime Bosne i Hercegovine potpisao ministar financija i trezora Vjekoslav Bevanda. SDP Bosna i Hercegovina optužio SDA da u saradnji sa HDZ-om BiH već dvije decenije pustoši se fondove u Bosni i Hercegovini i da su od penzionera u federaciji oteli 180 miliona konvertibilnih maraka, zbog čega federalni fond PIO danas ima velike probleme. Iz ove stranke tvrde da u SDA namjerno prećutkuju činjenicu da budžet federacije nije garant za isplatu penzija jer je odavno u deficitu, što znači da ne bi mogao podnijeti dodatne troškove iz fonda PIO koji bi novim zakonom nastali. Službenici Uprave za indirektno oporezivanje oduzeli su robu u vrijednosti 53.000 konvertibilnih maraka u nekoliko odvojenih akcija na području Kalesije, Bijeljine i Orašja. Tokom pretresa putničkog vozila u vlasništvu lica čiji su inicijali NI, kao i porodične kuće i pomoćnih objekata izvršenog po naredbi suda Bosne i Hercegovine, pronađen je sitno rezani duvan bez akciznih markica čija vrijednost na tržištu iznosi 43.000 konvertibilnih maraka, saopšteno iz Uprave za indirektno oporezivanje. Ova akcija je izvedena u saradnji sa policijskim službenicima MUP-a Tuzlanskog kantona Policijske uprave Kalesija. Na osnovu operativnih saznanja, službenici granične policije i Uprave za indirektno oporezivanje izvršili su na osnovu naredbe Osnovnog suda u Bijeljini pretres poslovnih objekata na području tog grada i oduzeli prehrambene proizvode stranog porijekla u vrijednosti 6.000 konvertibilnih maraka. Troje stranih sudija u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine zaradili su prošle godine oko 172.000 konvertibilnih maraka, iako su iz svojih zemalja u sud dolazili tek svaka dva mjeseca i učestvovali u donošenju svega 0,46% od 7.926 usvojenih odluka, piše Glas Srpske. Prema pisanju lista to znači da svako od njih za 6 plenarnih zasjedanja kojima isključivo prisustvuju zaradi više od 57.000 konvertibilnih maraka godišnje. Kako se navodi da strane sudije, uprkos odlično plaćenom poslu, često koriste i činjenicu da je odluke moguće donijeti i bez njihovog prisustva, pa preskaču pojedine sjednice. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio da želi da otvori društveni dijalog o Ustavu, odnosu prema Kosovu i Metohiji i regionu koji će da traje 3-6 i više mjeseci, tako da se vidi gdje je i kakva je srpska politika za koju se Beograd bori i šta je njen sadržaj. Vučić je za radio Slobodna Evropa rekao da su ovo ozbiljne i odgovorne stvari i dodao da je moguće naći pravi put kada se strateški postave ciljevi.
Policija je u Beogradu u odvojenim akcijama zaplijenila više od 20 kg droge te 6 pištolja i pušaka i uhapsila 5 osoba. Vrijednost zapljenjenih narkotika procjenjuje se na oko 8 miliona dinara, saopšteno je iz Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije. Dvije uhapšene osobe su iz Beograda, dvije iz Smedereva, dok je jedna osoba iz Crne Gore. U nastavku objektiva ponovo o lokalnim aktuelnostima. Kooperanti bijeljinskog preduzeća Duvan, njih 80-ak, privode kraju sadnju duvana. Ove godine u Sembiri i Posavini planirano je da ovom kulturom bude obuhvaćeno 340 hektara, slično kao i ranijih godina. A kao i ranijih godina, duvanari se žale na nisku otkupnu cijenu, podsticaje i druge probleme zbog kojih, tvrde oni, proizvodnja ove industrijske biljke nije uopšte rentabilna. 80-ak kooperanata bijeljinskog duvana završava sadnju te industrijske biljke na površini od 340 hektara. 270 u Semberi, a 70 hektara u Posavini. Rukovodilac proizvodnje u tom preduzeću Slavko Mihajlović tvrdi da su svima obezbijedili kompletan repromaterijal, mineralno đubrivo i sredstva za zaštitu bilja, čak i jedan dio avansa za tekuću proizvodnju. On kaže da se otkupne cijene ne mogu promijeniti jer njih diktira tržište, ali je moguće povećati prinos i tako ostvariti veću zaradu. A prosječna otkupna cijena za prošlu godinu bila je 3 marke i 60 feninga po 1 kg duvana. Što se tiče cijena, cijene su iste. Jedina što novina od prošle godine što smo uveli kopreda više od 120 kg dobije dodatnih 30 feningi po kilogramu, a sada je to na 150 kg predatog duvana po jednom dunu. Mihajlović kaže da republički posticaj i lokalne zajednice ne mogu zadovoljiti potrebe proizvođača, posebno kada se ne isplaćuju na vrijeme. Za prošlu godinu posticaj republički su isplaćeni 46 feningi po kilogramu, a opštinski nisu još isplaćeni 15 feningi po kilogramu. Pa rekao se da će to možda već u narednom mjesecu biti isplaćeno. Dragan Ristanović, poljoprivrednik koji ima 13 hektara pod duvanom, kaže da je za proizvodnju ove industrijske biljke potrebno izdvojiti oko 20.000 maraka po jednom hektaru. On smatra da s ovakvim otkupnim cijenama i posticajima proizvodnja ne može biti rentabilna. Posticaja nikad nije viška, znači mali su posticaji da se može, da se parira, znači na nivou države, da bude kao u okruženju, ali to nije do nas. Lokalne malo kasne, ali dobro dođe za uvarje i to je minimalno, ali dobro. Uprkos niskoj cijeni duvana, koja s premijama dosegne 4 marke i 20 feninga po jednom kilogramu, Ristanović ne odustaje od proizvodnje ove industrijske biljke. Teško, moji odricanja su velika, kompletna je porodica zaposlena i radnici, troškovi su veliki, ali šta je tu, nešto se rad mora. Niske otkupne cijene duvana uz slabe prinose iz godine u godinu smanjuju proizvodnju. S 800 tona, kolika je bila početkom 90-ih, na 380, koliko je proizvedeno prošle godine u Semberi. Šamački vatrogasci predljetnu sezonu, kada je inače povećan broj požara, nastoje riješiti probleme sa kojim se suočavaju kako bi povećali efikasnost intervencija. Jedan od problema svakako je nedostatak lokacija na kojima bi u slučaju ozbiljnijeg požara mogli dopuniti rezervoare s vodom, zbog čega su se do sada morali vraćati u Šamac. Nadležni i struka tvrde da je to neophodno s obzirom da od marta ove godine prema potpisanom sporazumu o saradnji šamački vatrogasci pokrivaju i područje opštine Donji Žabar. 15 šamačkih vatrogasaca će sa 5 navalnih vozila i jednim tehničkim ovog ljeta intervenisati u slučaju požara na području opština Šamac i Donji Žabar. Starješina teritorijalne vatrogasne jedinice Slobodan Milovanović priznaje da neće biti lako, jer će sa istim brojem ljudi i vozila narednih mjeseci pokrivati veći teren, ali isto tako uvjeren da će uspjeti odgovoriti hitnim pozivima. Oprema je spremna, uskoro i vozni park. Trenutno jedno vozilo je na remontu u Banja Luci, dva smo uspjeli, znači da sami osposobimo i da budemo sigurni za intervenciju. Najvažnija stvar znači da mi ćemo znači, već u naredni mjesec dana mislim biti potpuno opremljeni, osposobljeni da možemo djelovati. U teritorijalnoj vatrogasnoj jedinici u Šamcu nastoji riješiti i problem dopunjavanja rezervoara s vodom u slučaju većih intervencija kod gašenja požara, jer adekvatno mjesto za to osim u Šamcu nemaju. Uvijek mora da se povlače dva vozila na intervenciju, čim jedno vozilo ode mora i drugo da ide iz razloga što
nedostatka vode, znači jedna cisterna je uvijek nesigurna da može adekvatno ugasiti požar. Zato ćemo u narednom periodu, već smo neke mjere preduzeli oko pripremanja hidranata, odnosno mjesta za napajanje. Ne moraju to biti hidranti, to mogu biti i pumpe velikog kapaciteta. Za sada je dogovorena lokacija u Donjem Žabaru, a što se tiče šamačkog područja, još uvijek traži rješenje. Trenutno je jedino nešto dogovoreno sa MG Mitrović, Gold MG, mislim, iz Donjeg Žabara, da oni imaju tamo na farmi veliku pumpu i tamo kod njih možemo puniti. Ovo, na ostalim mjesnim zajednicama zaista nemamo nikakve mogućnosti, nema instalirano, što opet nije u skladu sa zakonom protiv požarnoj zaštiti. Osim profesionalnih vatrogasaca i šamca koji će u Donjem Žabaru intervenisati u skladu sa sporazumom koji su polovinom marta potpisali dvije opštine, pomoć će imati i od članova dobrovoljnog vatrogasnog društva iz Pelagićeva. Ovo nam je potvrdio načelnik Donjeg Žabara Nikola Đokanović, koji je najavio osnivanje dobrovoljne vatrogasne jedinice i u toj lokalnoj zajednici. U nastavku objektiva vraćamo se u Brčko. Pehar Kupa Republike Srpske, koji su sportiskinje ženskog fudbalskog kluba Lokomotiva iz Brčkog, osvojile, dokaz je da se i uz minimalna ulaganja i teške uslove mogu ostvariti odlični rezultati. Fudbalerke Lokomotive najavile su da je ovo samo početak sportskih uspjeha koje planiraju ostvariti u narednom periodu. Pehar Kupa Republike Srpske, koji su Lokosice donijele u Brčko, pokazatelj je da ukoliko imate volju i timski rad, možete mnogo toga postići. Mlade sportiskinje su nedavno osvojile i drugo mjesto na prvenstvu Bosne i Hercegovine, zbog čega kažu da su već ostvarile zacrtane ciljeve za ovu godinu. Rezultati su još draži jer Lokosice nemaju baš najbolje uslove za trening kao drugi ženski klubovi u Bosni i Hercegovini. Mi smo vrijedno trenirali, te naše djevojke su stvarno radile u uslovima koje su imale, bez nekih posebnih priprema, bez nekih odmarališta ili nekih izletišta gdje se ide na pripreme. Mi smo na domaćem terenu i u našoj sali obavili sve pripreme i hvala Bogu je uspjeli da sve naše zacrtane ciljeve ostvarimo. Ovo je uspjeh koji nas čini stvarno sretnim i zadovoljnim i koji nas obavezuje da u idućim godinama i opet radimo i trudimo se da postignemo još veće rezultate. Troškovi kluba za prošlu godinu iznosili su 95.000 konvertibilnih maraka, od čega je vlada Brčko distrikta finansirala 24.000. Ostatak novca obezbjeđen je od sponzora, pa čak i od privatnih sredstava članova kluba, ističe Tošić. Imajući u vidu da se klub takmiči na najvišem rangu u Bosni i Hercegovini i da su njihove protivnice iz veoma kvalitetnih klubova, trener Lokosica Milorad Iličković kaže da i trening i priprema za ta takmičenja moraju biti na visokom nivou. U okviru kluba, mimo A selekcije, treniraju i kadetkinje koje se takmiče u okviru Premier lige Bosne i Hercegovine, a imaju i školu fudbala za djevojčice od 6 do 11 godina. Uz nadljudske napore ljudi koji vode klub uspijevamo sve to da organizujemo, da funkcioniše u jednom kvalitetnom svjetlu i iskreno vjerujem da ćemo u narednom periodu uspjeti da iz vlastite škole crpimo određeni broj kvalitetnih igračica kako bi smanjili troškove, a i ujedno došli u priliku da afirmišemo djevojke koje su baš ovdje iz Brčkog. Sara Trujić, kapiten ženskog fudbalskog kluba Lokomotiva, ističe da im ova nagrada mnogo znači, te da je ona rezultat upornosti i timskog rada. Svaka od nas se do zadnjeg svoga toma snage borila za ovu nagradu. Naravno, srce nam je ispunjeno jer smo ostvarili sve naše želje, pa naravno i evo da osvojimo taj kup Republike Srpske. Ne može se opisati, ali svakako ko je bio na utakmici mogao je da doživi našu sreću i naše slavlje koje smo mi tada pokazali. Iako ženski fudbal nije mnogo popularan u Brčkom gradu koji nazivaju grad odbojke, članovi ženskog fudbalskog kluba Lokomotiva dali su obećanje da će se još više boriti i postizati još bolje rezultate kako bi na taj način skrenuli pažnju na ovaj sport u distriktu. A gradonačelnik Brčkog distrikta Siniša Milić primio je članove tima i trenera ženskog košarkaškog kluba Spars, izuzetno uspješnog takmičara u državnoj A1 ligi. Nakon sastanka gradonačelnik je izjavio da je bilo istinsko zadovoljstvo razgovarati sa predstavnicima jednog uspješnog i veoma perspektivnog sportskog pogona.
Iskreno, susret sa šampionkama izjavio je nakon sastanka gradonačelnik Milić, uvijek je pravo zadovoljstvo, a pored toga razgovor sa važnim brčanskim sportskim kolektivima omogućuje dodatne informacije za kompletiranje slike stanja u sportu distrikta. Uspjeh vrijedan pažnje i naravno osim činjenice da smo evo bili u prilici da se upoznamo sa tim rezultatom ovog košarkaškog kluba, neizostavne teme su svakako bile i način funkcionisanja i sporta u okviru toga i ovog košarkaškog kluba na prostoru distrikta Brčko i nekako utisak je da novca koji se izdvaja za sport u distriktu Brčko ima dovoljno, ali možda njegova raspodjela nije na način koji bi pratio rezultate koje sportisti ostvaruju kroz svoja takmičenja, naročito u onim najvišim rangovima. Saznanja i zaključci do kojih se dolazi u neposrednim kontaktima ove vrste, naglašava brčanski gradonačelnik, veoma su bitni za one koji upravljaju javnim novcem. Možda je ovo i malo što mi činimo, nije možda nego je sasvim sigurno, ovo je više simbolički da damo podršku, ali moramo poraditi na drugim segmentima kada je u pitanju podrška sportskim kolektivima. Ja mislim da je sport ona jedna od možda najvažnijih djelatnosti u kojima na svu sreću još uvijek nema politike. Znate što, kako kažu, politika nije sve, ali u svemu politika. Ja se nadam i evo da je sport ta nekakva djelatnost koja je još uvijek pošteđena od politike. Zbog toga mislim, rekao je gradonačelnik Milić, da upravo sport ima potencijal za prijeko potrebna zbližavanja ljudi i afirmisanje zdravog života. Gradonačelnik tvrdi da je pozicioniranje sporta u budžetu, čije usvajanje slijedi, sasvim solidno, ali da se stalno ide ka njegovom daljnjem poboljšanju. Generalno, dakle, u ovom budžetu je izdvojeno čak i nešto više sredstava nego što je bilo u prethodnom budžetu za sport. Ono što sam ja i malo pre rekao, a to je da možda treba razmišljati i da se to na neki način sistemski uredi i kroz strategiju sporta i kroz neka druga zakonska rješenja. U ovom momentu mislim da je također važno da smo mi u budžetu i planirali nekakva inicijalna sredstva za projektnu dokumentaciju za izgradnju multifunkcionalne sportske dvorane. Jer jedan takav objekat istinski je potreban, dodaje gradonačelnik Brčko distrikta. Ženski košarkaški klub Spars perspektivna je ekipa. Ima rezultate, juniorski i kadetski tim, školu košarke, također i 4 reprezentativke Bosne i Hercegovine. Trener Sparsa Adnan Adilović ističe da je Siniša Milić jedini gradonačelnik koji ih je primio. Ovaj gradonačelnik je pokazao da ima sluha za košarku, inače kao i za sav sport u Brčkom distriktu, te nas je ovo sve ne bi bilo da nije gradonačelnik svojom odlukom dodijelio nam 1.000 maraka kojima smo mi finansirali ovo takmičenje u A1 ligi, tako da je i gradonačelnik donekli kriv što smo ušli u, ne bi se ni takmičili da nije bilo te 1.000 maraka. Trener izražava optimizam i zadovoljstvo zbog obećavajućeg stava brčanskog gradonačelnika da stvari u sportu distrikta treba poredati u skladu sa logičkim principima. Mnogo mi znači što nas je gradonačelnik pozvao da dođemo ovamo i pričali smo s njim i nadamo se da će svi problemi da se riješe. Optimističan rezon mlade brčanske košarkašice svakako je izraz jednog prijatnog susreta, ali i ranijih iskustava uprave i poletaraca ovog brčanskog košarkaškog kluba i saradnje sa najodgovornijim aktuelnim zvaničnikom distrikta. Ogromni olujni oblak prašine, lokalno poznat kao Habob, prekrio je sudansku prijestolnicu Kartum, javljaju lokalni mediji. Oluja je donijela ogromnu količinu pijeska i prašine u glavni grad Afričke države, zatrpavši veći broj kuća i veoma ograničila vidljivost. Sudan je na žestokom udaru klimatskih promjena uslijed kojih propadaju ekosistemi i prirodni resursi. Lokalni eksperti upozoravaju kako se rezerve vode i vodeni tokovi žestoko pogođeni klimatskim promjenama te kako suša otežava borbu protiv gladi u Sudanu. Evo i ostalih vijesti iz svijeta. Njemačka, Francuska i Italija objavile su zajedničku izjavu u kojoj odbacuju zahtjev predsjednika SAD-a Donalda Trumpa da se o Pariskom sporazumu o klimi ponovo pregovara.
Pariski sporazum ostaje temelj saradnje među našim državama za efikasno i pravovremeno sprječavanje klimatskih promjena i provođenje ciljeva Agende 2030 za održivi razvoj, poručile su tri zemlje. Italijanski premijer Paolo Gentiloni, njemačka kancelarka Angela Merkel i francuski predsjednik Emmanuel Macron u izjavi su ponovili da su njihove zemlje predane provođenju dogovora i pozvali su sve partnere da ubrzaju svoja djelovanja u borbi protiv klimatskih promjena. Macron je u obraćanju na francuskom i engleskom, koje je prenosila televizija, rekao da je Trump pogriješio u pogledu interesa svoje zemlje, svog naroda i budućnosti naše planete. Izvršni direktor kompanije Tesla Elon Musk i izvršni direktor kompanije Walt Disney Robert Iger saopštili su da će napustiti savjetničko tijelo Bijele kuće nakon što je predsjednik SAD-a Donald Trump objavio da će se Sjedinjene Države povući iz Pariskog sporazuma o klimi. Pored Tesle, stotine američkih kompanija, velikih proizvođača hrane i odjeće, tražile su od Trumpa da se ne povlači iz sporazuma i najavile da će nastaviti s nastojanjima da se smanji emisija stakleničkih gasova. Pristalice organizacije Greenpeace okupili su se ispred ambasade Sjedinjenih Američkih Država u centru Madrida zbog odluke američkog predsjednika da izađe iz Pariskog sporazuma o klimi. Učesnici protesta ispred ulaza u ambasadu nosili su transparente na kojima je pisalo da Trump postaje globalna prijetnja i da oštećuje planetu. Direktor organizacije Greenpeace u Španiji Mario Rodriguez saopštio je da će tražiti od američkih organizacija civilnog društva, kompanija, kao i od ostatka svijeta, da se snažnije bore protiv globalnog zagrijavanja. Najmanje 36 osoba je ubijeno u kazinu na Filipinima kada je napadač zapalio stolove i počeo da puca na goste. Kako se navodi, napadač je nosio dvije boce sa benzinom kada je otvorio vatru na ljude koji su sjedili za kockarskim stolovima, a zatim pobjegao sa kesama sa kockarskim žetonima u vrijednosti od $226,000, prenosi Reuters. Policijski izvori saopštili su da niko od gostiju nema rane od metaka, već da su najvjerovatnije stradali od dima. Policija je također saopštila da je napadač kasnije pronađen mrtav, a pretpostavlja se da je izvršio samoubistvo. I ovaj posljednji sedmični objektiv je završen. Vidimo se ponovo u ponedjeljak u istom terminu. Prijetan vikend.